Nakon uspešno ugašenog požara nešto posle 13 časova, svim učesnicima u akciji gašenja obratili su se komandant gradskog štaba za vanredne situacije i gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović i načelnik policijske uprave Kruševac, koji je rukovodio akcijom Ivan Milenković. Oni su čestitali na uspešno obavljenom zadatku i učesnicima akcije preneli zahvalnost i pozdrav ministra unutrašnjih poslova u vladi Srbije Bratislava Gašića, uz obećanje da će za ovaj poduhvat biti posebno nagrađeni. Slede izjave načelnika policijske uprave Kruševac date pre završetka akcije gašenja požara. Kao što vidite iza mene, jutros oko 8 časova vatrogasno-spasilačkoj jedinici prijavljen je požar u zgradi rodne kuće Trajal, tačnije u delu koji koristi kineska robna kuća U-Mart. Prijavljen je požar na trećem spratu i od samog izbijanja požara požar se širio na krovnu konstrukciju koja je skoro potpuno izgorela. Brzom i efikasnom akcijom i izlaskom na teren pripadnika vatrogasne jedinice i svih pripadnika policijske uprave Kruševac, uspeli smo da požar lokalizujemo. Gašenje požara je još uvek u toku, nije potpuno ugašen, ali vrlo brzo očekujemo da potpuno požar bude ugašen. Najbitnija i najvažnija informacija u ovom trenutku je da nemamo povređenih građana, da nemamo izgubljenih života i da nijedan građanin prilikom evakuacije nije povređen. Ono na što se prvo vodilo računa od samog trenutka, s obzirom da se radi o najužem gradskom jezgru gde je skoncentrisano veliki broj ljudi, radilo se na brzoj evakuaciji svih građana kako ne bi došlo do povređivanja. U ovom trenutku, kao što vidite iza mene, od posledica požara oštećene su jedino prostorije robne kuće U-Mart. Sve ostale prostorije kojih je mnogo, a koje se nalaze u zgradi robne kuće Trajal su zaštićene i uspeli smo da požar lokalizujemo. Znači, zaštitili smo zgradu i objekat Narodnog pozorišta koji se takođe nalazi u okviru robne kuće Trajal, predstavništvo RTS-a i sve ostale da nabrajam. Zaštitili smo stambeni objekat Češalj i nijedan stan nije zahvaćen požarom. Rekao sam, u gašenju požara, pored pripadnika vatrogasno-spasilačke jedinice Kruševac, učestvovali su i svi ostali privredni subjekti. Ovo je jedan ružan događaj koji se jutros desio u Kruševcu, ali mogu da istaknem jedan vrlo pozitivan primer angažovanja svih i saradnje Ministarstva unutrašnjih poslova, jedinica lokalne samouprave i svih privrednih subjekata koji su se maksimalno angažovali da se ovaj požar ugasi i da posledice budu minimalne. U ovom trenutku ne možemo govoriti o visini materijalne štete, ali bih još jednom ponovio, najbitna informacija da nema povređenih ljudi u ovom požaru. Potencijalni uzrok? O potencijalnom uzroku možemo samo da nagađamo. Za sad još uvek nije ni moguće vršenje uviđaja, sad čekat ćemo da se stvore bezbedni uslovi za vršenje uviđaja, pa ćemo naknadno navesti šta je uzrok ovog požara. U ime ministra unutrašnjih poslova prenosim ličnu zahvalnost ministra unutrašnjih poslova gospodina Bratislava Gašića, svim pripadnicima vatrogasno-spasilačke jedinice, svim pripadnicima ministarstva unutrašnjih poslova i drugih privrednih subjekata i jedinica gradske uprave koje su učestvovali i angažovali se da ovaj požar maksimalno bude lokalizovan i ugašen. Učestvovalo je 9 vozila, 33 vatrogasaca iz Kruševca, Trstenika i Ćićevca, kao i vozilo platforma koje sad možete da vidite, koje radi u dogašivanju požara trenutno iz Uprave za vanredne situacije u Kragujevcu. Pored toga, ovom prilikom bi se zahvalio svima privrednim subjektima koji su takođe bili angažovani u gašenju požara, pre svega industrijsko-vatrogasnoj jedinici Trajala, Cooper Tajera i Rubina koje su ovde došli sa svojim vozilima i ljudstvom. Takođe, posebno zahvalnost bi izrazio i firmi Bechtel Enkta koja je poslala 10 cisterni sa vodom koje su asistirale u gašenju požara. Velikom broju pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijske uprave Kruševac koji su pomogli u evakuaciji ljudi iz susednih objekata i ovog puta bih na kraju napomenuo, ovaj objekat u ovom trenutku nije bezbedan i molio bih građane da u narednom periodu znaju da je glavna ulica zatvorena do
se ne steknu uslovi za bezbedan prolazak vozila, a takođe i pešaka neposredno pored robne kuće Traja. U ovoj akciji bili su angažovani pored pripadnika vatrogasno-spasilačke jedinice Policijske uprave Kruševac i Traja AD, Cooper Tire, Rubina AD, Bechtel NK, Javno-komunalno preduzeće Vodovod, Javno-komunalno preduzeće Kruševac, Elektrodistribucija Kruševac, Javno-komunalno preduzeće Toplana, Služba hitne pomoći, Doma zdravlja i nadležne gradske službe Kruševac. Požar je bio zahvatio treći sprat trgovinskog objekta bivšeg Beteksa, u kome se sada nalazi kineska robna kuća. Stanari zgrade Češalj su evakuisani, a preventivno je u centru grada isključena i struja koja se nakon uspešno završene akcije ponovo u fazama uključuje korisnicima. Još uvek nije poznato kada će se evakuisanim građanima dozvoliti povratak u stanove i svakako će biti u skladu sa bezbednosnom procenom. Materijalna šteta na objektu koji ima 1600 kvadrata je velika, a koliko tačno biće poznato posle istrage kao i uzrok požara. Stepen zagađenosti vazduha je u ovom delu grada bio povećan u toku požara, ali stručnjaci ističu da je dim išao vertikalno u visinu, tako da direktno ne ugrožava sada zdravlje. Ukoliko se i dalje osjeća miris dima, zatvoriti prozore i izbegavati kretanje u pomenutom prostoru. Ekipe vatrogasno-spasilačke jedinice sa dovoljno opreme i ljudi dežuraće neprekidno pored objekta koji je bio u požaru zbog potencijalnih vatrenih žarišta.